Vojvodina iz Šamca. Prilog pripremio Vladimir Matijević. Član upravnog odbora Svetosavske omladinske zajednice Ognjen Okilj rekao je da je ovakve promocije i predavanja imaju za cilj da kroz saradnju sa sličnim organizacijama obradi duboko analize istorijskih odnosa velikih međunarodnih sila. Tema sinoćnog predavanja bila je istorija sukoba i hladni rat između Amerike i Rusije, rekao je Ognjen Okilj. Organizovali smo u saradnji sa istoričarima iz Šamca, to jeste klubom istoričara Posavina, i sa nekom saradnjom sa njima smo već određeni vremenski period već komunicirali. Ovo je jedna od prvih aktivnosti ovog tipa gdje ne radimo i ne idemo sami u neku određenu aktivnost kada su pitanje ovakve stvari, promocije i slično. Sa druge strane, možemo da kažem da je ovo možda i prva aktivnost Svetosavske omladinske zajednice koja je, tako reći, u ovom, recimo, smjeru kada je u pitanju istorija. Predsjednica kluba istoričara Posavina Maja Vidović rekla je da ova nevladina organizacija koja se promoviše na ovaj način svoj časopis Naša misao i kaže. Pored toga je jedan istorijski čas koji se bavi aktuelnom temom, odnosno odnose između Amerike i Rusije. Tu ćemo gledati jednu političku sliku dešavanja u savremenom dobu. Istoričar će pokušati da to prezentuje u najboljem pogledu, odnosno da rezimira ove događaje koji su se desili u prethodnom periodu i da upozna publiku sa periodom ranijih događaja, odnosno 20. vijeka, koji su prouzrokovali današnju situaciju. Istoričar Janko Joksimović kaže da je sinoćno predavanje najviše govora bilo o hladnom ratu i periodu posle Drugog svjetskog rata. Povod za predavanje je sasvim jednostavan. Tema se nametnula sama od sebe zbog trenutnog rata u Ukrajini i sukoba Rusa i Ukrajinaca. Večeras smo govorili o tome da obratili smo pažnju na prošlost, samo prošlost Rusije, Ukrajine, njihove međusobne veze, probleme tokom istorije, a onda smo obratili pažnju na sukobe Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, kasnije i Rusije, jel, kroz 20. vijeka, onda i u 21. vijeka. U prepunoj sali parohijskog doma, hrama Svete Nedelje u Brčanskom naselju i Vici, Kosti iz Šamca i Modriči imali su priliku da pored odgovora na pitanje iz oblasti novije istorije međudržavnih odnosa promovišu svoj glasnik Naša misao sa akcentom na očuvanje ćirilice, koja je prema riječima Maje Vidović stup srpskog identiteta. U prostorima